Radovi na izgradnji nove područne škole u Goduši su okončani, a u toku su i završni radovi na vanjskom uređenju ovog školskog objekta. Ukupna vrijednost izvedenih radova iznosila je oko 800.000 konvertibilnih maraka, a uz vanjsko uređenje preostaje opremanje učionica, nakon čega će učenici moći da uđu u nove školske klupe i novu školsku zgradu na koju se čekalo dugi niz godina. Prilikom nedavnog obilaska škole, gradonačelnik grada Visoko Mirza Ganić je kazao kako će nakon posljednje faze izgradnje i stavljanja škole u funkciju biti pokrenuta nabavka dječjeg igrališta, čime će biti zaokružena izgradnja ovog školskog objekta te vanjsko uređenje prostora oko same škole. Iz osnovne škole Alija Nametak, kojoj pripada područna škola u Goduši, kazali su da od nadležnog ministarstva očekuju da osigura klupe, stolice i školske table za tri učionice, kao i opremanje zbornice, kako bi projekat u potpunosti bio realizovan, a škola svečano otvorena do kraja godine. Podsjećamo, kamen temeljac za izgradnju nove školske zgrade u Goduši položen je sredinom decembra 2021. godine, a stara škola koja je bila izgrađena daleke 1965. godine postala je neoslovna te nije bila moguća rekonstrukcija stare zgrade.